Nakon 38 godina rada, firma u kojoj je radio, Uzeir Šestan, je ugašena. Kako bi prehranio porodicu, odlučio se baviti onim što mu je nekada bio uglavnom hobi, poljoprivredom. Bavim se u zadnje vrijeme kako je firma propala, to mi je jedini izlaz. A inače, radio bi u firmi, on se i prije bavio dok sam radio. Plastenička proizvodnja, se kaže Šestan, više isplati i sigurnija je. Kako bi unaprijedili ovu djelatnost, lokalna vlast je u saradnji sa dvije međunarodne organizacije u proteklom periodu podijelila 40 plastenika sa kompletnom opremom i rezultati su vidljivi. S obzirom na to da je nama jedna od strateških proizvodnji proizvodnja povrća, vrlo nam je bitno sada u vrijeme, znači ovih klimatskih promjena, da se na vrijeme organizujemo i u onoliko koliko je to moguće da prebacimo proizvodnju, znači sa otvorenog u zatvoreni prostor gdje imamo kontrolisane uslove. Zahvaljujući gradskoj upravi, Šestan je dobio plastenik, namjerava širiti proizvodnju. Uzgajamo salatu, špinat, luk, sve ove povrtalje što može da bude u time. Imali smo puno projekata upravo u tom smislu da dakle obezbedimo nova radna mjesta, obezbedimo ljudima prihode u ruralnim dijelovima i kroz par projekata se to potvrdilo kao uspješno. Gračanica je poznata po razvijenoj privredi, brojnim uspješnim preduzećima, ali posjeduje i oko 13.000 hektara poljoprivrednog zemljišta, oko 1.500 osoba ima prijavljen obrt. Cilj projekata koji se realizuju jeste povećanje broja onih koji imaju svoje obrte i zadržati građane.